javno preduzeće Srbija šume. Bavi se gazdovanjem državnim šumama i šumskim zemljištem još od 1. oktobra 1991. godine. Danas se navršava tačno 33 godina uspešnog poslovanja javnog preduzeća Srbija šume. Sa našim generalnim direktorom Krstom Janjuševićem. Posebno mi je drago da sa uspešnim poslovanjem nastavljamo i u narednom periodu. Evo danas imamo jednu prelepu akciju, simbolično vršimo sadnju 33 školovanih sadnica četinara u predškolskim ustanovama u Pirotu. Sa sadnjom, kao što i sami vidite, počinjemo u predškolskoj ustanovi Prvomajski cvet. I ovom prilikom bi se zahvalio svim učesnicima, vama novinarima, kao i lokalnoj samoupravi koja nas je podržala na ovaj naš važan dan. Dalje ćete i u drugim školama, rekao ste, kako ide dinamika? U drugim predškolskim ustanovama, kao što sam i rekao, 33 sadnica. Na ovoj lokaciji će biti sad 11 do 12 sadnica i u drugim predškolskim ustanovama ostali broj sadnica do 33.